verovatno i najjača petorka koju ima na raspolaganju Željko Obradović i odmah je svoje najbolje košarkaše poslao na parket. Da čujemo ili da ne čujemo himnu, da čujemo pesmu Zvezdinih navijača. Da, pre to. Turkish Airlines Evrolige sa velikim nestrpljenjem i oduševljenjem čekaju izvođenje himne Zvezdini košarkaši, pa eto da čujemo i Zvezdine navijače. Nešto što se dešavalo ranijih utakmica jeste činjenica da himnu nismo čuli od zvižduka, ali ono što se dešava na posljednje 2 ili 3 utakmice, himna Evrolige se ne čuje od velike podrške, pa da čujemo i ovoga puta.